Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu za 11. jul. Večeras do 19. sati najvažnije teme iz Pirota i Pirotskog okruga. Pričat ćemo o privredi, obrazovanju, ali svakako i o sportu. Kolega Borivoje Petrović se potrudio da vam kao svakog ponedjeljka prenese sve najvažnije vesti što se tiče sporta. Ja vam predlažem da ostanete sa nama na početku Hronike. Gledamo najvažnije vesti. Podelom kanti u domaćinstvima počeo projekat primarne separacije otpada. Planira se otvaranje vrtića na odseku Akademije tehničko-vaspitačkih studija. Ekipa Pirota 3x3 pobednik turnira u Požarevcu. Ja sam Gosan Spasić. A ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući. Ali spoljašnja lepota nije prava ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedrta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Podelom kanti za primarnu separaciju otpada u naselju Tanasko Rajić zvanično je počela realizacija projekta primarne separacije otpada. Kante dele ekipe javnog preduzeća Komunalac. Podelom kanti vlasnicima domaćinstava u naselju Tanasko Rajić posle 5 godina pripremnih radnji, ali i zastoja zbog epidemije koronavirusa, zvanično je počela realizacija projekta primarne separacije otpada. Pirot je jedan od lidera u Srbiji na ovom projektu zajedno sa još 16 gradova i opština. Delimo 10.000 i skoro 800 kanti, treba ući u svako domaćinstvo, treba sa ljudima potpisati ugovore, normalno malo porazgovarati, podeliti one letke, flajere na kojima piše otprilike koji otpad bi tu trebalo da ide. Naši ljudi su od jutros u naselju Tanasko Rajić, krenuli smo odatle, nekako nam taj potez se čini najizgodniji da... Eto, krenemo pa da vidimo kako to ide. Očekujemo da dnevno podelimo bar 100 kanti i da eventualno u nekom trenutku formiramo još jednu grupu da bi, kažem, to bilo što pre. Tolić je podsjetio na detalje o ovom izuzetno važnom projektu. Radi se o donaciji švedske vlade, na čemu se opet zahvaljujemo. Cijeli projekat je vrednosti oko 1 milion eura. Dobili smo 2 kamiona, očekujemo da stigne treći. Trebalo bi da danas ili sutra i kamioni budu registrovani, dakle da i oni mogu i da krenu da rade. Mi uključujemo i jedan naš kamion, dakle 4 nova kamiona idu da rade taj posao, još 10 novih radnika, dodatno normalno opterećenje za nas. Molba prema građanima da ispoštuju taj naš trud, da te kante koristimo, jel tako, kao dobri domaćini i da stvarno odvajamo otpad. Prvi ugovori potpisani su u naselju Tanasko Rajić, nadležni iz Komunalca, ujedno dele flajere i objašnjavaju proceduru na koji način treba pravilno koristiti kante za primarnu separaciju. Pa mislim da je dobra ideja i da je dobar postupak. Dobili ste objašnjenje, ali komplikovana procedura nije? Ne. Pošto se ja vodi eko patrole kod penzionera, to mi je već poznato, nije ništa problematično. Pa nije. Evo, lična karta treba i matični broj. Koliko će ovo značiti za očuvanje životne sredine? Pa mnogo će značiti. I ovo, mnogo. Koristit ćete kantu po... pravilima? Pa da, kao što treba. Samo da imam neku pustotu ako ima nešto. Da.
Posle Tanas Korajića, kante će se deliti u naseljima Barije, ATP i onda redom. Tolić očekuje da ovaj obiman posao bude završen za 60-ak dana. U stambenim zgradama, pored postojećih kontejnera koji će se koristiti za takozvani mokri otpad, bit će podeljeni kontejneri za primarnu separaciju i staklenu ambalažu. Inače, treba istaći da su kante za primarnu separaciju otpada zapremine 240 litara. Kada kompletan posao bude završen, ekipe komunalca će otpad iz domaćinstava prikupljati dva puta mesečno. Zbog velikog interesovanja građana produžen je rok za podnošenje prijava na konkurs za fizička lica za unapređenje energetske efikasnosti u porodičnim kućama i stanovima u Pirotu. Novi rok je 15. jul, navodi iz komisije. Javni poziv odnosi se na sufinansiranje mere unapređenja termičkog omotača, termotehničkih instalacija i ugradnju solarnih kolektora za centralnu pripremu potrošne tople vode. Sve je više administrativnih poslova koje možemo realizovati i online. Elektronske usluge uvedene su i u oblasti poreske administracije, u toku je dostavljanje godišnjih rješenja o porezu na imovinu u Pirotu. Izdato je 22.084 rješenja, od kojih se oko 3.000 dostavlja elektronski. Rešenja o porezu na imovinu dostavljaju se i elektronski. U Pirotu su na taj način 2020. dostavljena 123 rešenja, prošle godine oko 950, ove godine tri puta više. 2910 rešenja je dostavljeno elektronski u elektronsko sanduč. Korisnici portala e-uprave mogu izborom odgovarajuće opcije na portalu da se opredele za dobijanje obaveštenja putem SMS poruke ili elektronske pošte i to obaveštenja o prispelom rešenju. Od 1. juna funkcioniše i nova elektronska usluga u ovoj oblasti preko portala lokalnih poreskih administracija za korisnike koji imaju kvalifikovani elektronski sertifikat. Fizička lica, preduzetnici, pravna lica imaju mogućnost da elektronskim putem podnesu zahtev za izdavanje elektronskog uverenja kojim se potvrđuju činjenice iz evidencije lokalne poreske administracije o imovinskom stanju poreskog obveznika, o zaduženjima, izvornim javnim prihodima, o izmirenosti obaveza. Uverenje koje odnedavno može da se dobije uz nekoliko klikova znači u mnogim segmentima. Ta uverenja su potrebna kada građani apliciraju recimo za subvenciju Ministarstva poljoprivrede, za oslobađanje od PDV-a ili za neka socijalna davanja. Privredi su opet potrebna ta uverenja kada se prijavljuju u APR-u, odjavljuju u APR-u ili u registru ponuđača. Do sada su građani morali da idu na šaltere lokalnih poreskih administracija, da plaćaju u bankama ili poštama odgovarajuće takse, opet da idu po ove potvrde. Sada sve to mogu uz par klikova elektronski da urade na portalu lpa.gov.rs. Korisnici dokument dobijaju u elektronsko sanduče najkasnije u roku od 8 dana od podnošenja zahteva, navodi Jovanović. Uvođenje elektronskih usluga važan je deo reforme javne uprave u Srbiji, koju podržava Evropska unija. Sada se slikom selimo u Akademiju tehničko-poslovno-vaspitačkih studija u Pirotu, odsek Pirot, sa šeficom odseka Emilijom Popović. Jutro se razgovarao kolega Denis Ranđelović. Završen je prvi upisni rok na strukovne studije Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Nišu, odsek Akademije ovde u Pirotu i to je tema razgovora u narednim minutima sa rukovodiocem odseka u Pirotu Emilijom Popović. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Završen je prvi upisni rok na ove osnovne akademske strukovne studije na dva smera, kao što je to od prošle godine. Kakvi su rezultati prvog upisnog roka? Dobro jutro i vama i svim gledalcima. Pa mi smo zadovoljni rezultatima, obzirom da znamo da je bilo velikih poteškoća u prethodne, ne dve, već tri godine, jer smo mi od 2009. krenuli u proces reforme, odnosno spajanja visokih škola u akademije.
Tako da je bilo velikih napora uopšte u samom procesu u uspostavljanju funkcionisanja akademije. Mi smo kao Visoka škola strukovnih studija za vaspitače upisivali 60 studenata na budžetu, međutim od prošle godine imamo akreditovani novi program poslovni informacioni sistemi, pa smo u okviru te brojke budžetskih studenata morali i ove i prošle da se uokvirimo, tako da mi, da Odsek Pirot ove godine prima 65 studenata na budžetu za dva akreditovana programa za vaspitače i za poslovni informacione sisteme. Koliko je Brucoša upisalo u prvom roku? 40 studenata je upisalo u prvom roku program za vaspitače i 14 za poslovne informacione sisteme. Međutim, kada kažem 40 za vaspitače, sada bi očekivali da ona brojka od 45 na budžetu bude još 5, međutim, od tih 40, jedan je na samom finansiranju, tako da nam je za drugi upisni rok za vaspitače ostalo 6 budžetskih mesta i za poslovne informacione sisteme takođe 6. Kada će biti taj drugi upisni rok? Drugi upisni rok uvek bude posle leta. Danas je sednica Velikog veća Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija i mi ćemo do kraja dana znati kada ćemo raspisati drugi upisni rok. To uvek bude krajem avgusta, početkom septembra. Dakle, ukupno još 12 budžetskih mesta, po 6 na svakom smeru u drugom upisnom roku. Imali mesta za samofinansirajuće studente? Da, imamo 10 mesta na poslovnim informacionim sistemima za studente koji bi se sami finansirali i 54 na odseku za vaspitače. Ono što jeste sada aktuelno, a opet se tiče upisa, jeste upis na master akademske studije. Do kada traje prijavljivanje? Master strukovne studije su akreditovane 2019. i mogu reći da je interesovanje zaista veliko. Upis je 15. jula, u toku je prijava. Mi smo od 2019. pa do prošle godine uvek tražili od nacionalnog akreditacionog tela proširenje liste. Mi imamo 30 akreditacijom. Prošle i preprošle godine smo upisali po 72 studenta u prvu godinu, tako da vidjet ćemo kako će biti ove godine. Ima li tu mesta na budžetu ili je sve samo finansiranje? Da, bravo za vas, to je novina od ove godine. Po prvi put država je prepoznala i one dobre, odnosno najbolje, tako da od ove godine imamo i budžetska mesta za master strukovne studije. Odseku Pirot su pripala dva budžetska mesta, tako da će prvih dvoje najbolje rangiranih na rang listi biti na budžetu i neće plaćati školarinu. Na osnovu čega se oni rangiraju? Da li je to samo uspeh na osnovnim studijama ili položaj neki prijemni ispit? To je ukupan broj bodova na kraju studija. Kada govorimo sada, dakle, taj rok je do 15. jula, 15. jula je predviđen upis i rekli ste u prvu godinu master studija, to znači da one traju minimum 2 godine. Tako je, master strukovne studije traju 4 semestra, odnosno 2 godine, gde u prvoj godini, to su studije drugog stepena ili neka su se zvale poslediplomske studije, studenti na prvoj godini polažu određeni broj predmeta, neophodni za istraživački rad, obzirom da ste master rad odnosi na rad koji će studenata, čiji će biti upotrebljiv u privredi. Posle položenih predmeta na prvoj godini, odnosno upravo dva semestra na master studijama, druga godina predviđa sam idejni projekat, istraživanje, studijsko-istraživački rad i na kraju naravno završni, odnosno odbranu. Sada kada govorimo o ovom programu za vaspitače, vaspitači se u Pirotu školuju duže od jednog veka, ono što je bilo, pa bio je izazov minulih godina tokom u jeku pandemije realizovati praksu s obzirom na to da i vrtići nisu radili, sada se i to nekako vraća u normalu, a bit će i nekih novina ovde na Odseku Akademije u Pirotu. Tako je. Ne znajući da će se desiti koronavirus i sve što se desilo u
na globalnom, jel te, nivou. Mi smo još 2018. godine kao Visoka škola za vaspitače pokrenuli inicijativu za otvaranje proširene delatnosti, odnosno popularno vrtića, naravno to nije vrtića tako malim grupama, već su to ogledna odeljenja gde bi studenti mogli da više provedu u praksi, gde bi mogli od svojih mentora, odnosno profesora da vide na koji način i šta je to i kako se radi sa decom na predškolskom uzrastu, kao i studenti na master studijama da bi mogli da rade jel svoje istraživanja koja nije moguće odraditi u vrtićima, odnosno u objektima gde studenti uđu i izađu, jer oni budu kratko vreme u tim objektima. Umeđu vremenu se desilo, kažem, umrežavanje, odnosno reforma u visokom obrazovanju, pa se desila korona i evo sada su se stekli uslovi. Naravno, ja i ovog puta moram da pozdravim rukovodstvo grada i gradonačelnika lično koji su se založili da nam daju podršku i pomoć koja je neophodna za otvaranje dve grupe u školi. Tako da se mi nadamo da ćemo stići da od jeseni upišemo dve mešovite grupe od 37 godina. Šta to znači? To znači da će ovi mlađi učiti od starih, da će ovi stariji voditi brigu o mlađima. To znači da će se organizmi privikavati na spoljašnju sredinu tako što će svakog dana boraviti na vazduhu najmanje 2 sata. To znači da će razvijati sitnu motoriku, da nećemo do polaska u školu vezivati patike na čičak i tako dalje i tako dalje. Sa njima će raditi pre svega profesori koji su mentori studentima, a potom studenti. Hvala vam mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste od naredne akademske godine, odnosno od septembra, na odseku Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija ovde u Pirotu očekuju da formiraju i dve grupe vrtića i to uzrasta dece od 3 do 7 godina i to će biti mešovite grupe. I u nastavku Hronike pričamo o obrazovanju, pričamo o najmlađim našim sugrađanima. Naime, tokom leta, kada je jedan vrtić dežuran, ta pauza se koristi za uređenje pojedinih objekata predškolske ustanove Čika Jova Zmaj u Pirotu. Trenutno se sporo vode radovi u vrtiću Prvomajski Cvet, a počela je izgradnja pristupne saobraćajnice kod vrtića Lane. Počela je realizacija treće faze radova na uređenju vrtića Prvomajski Cvet. U planu je saniranje fasade i zamena stolarije, a bit će prošireno i 5 radnih soba. Radovi su počeli 4. jula i odvijaće se tokom letnje pauze, kada je dežuran jedan vrtić. Negde rok za završetak radova jeste početak novembra. Ukoliko sve ide svojim tokom, pratit ćemo dinamiku radova. Dogovorili smo se oko načina na koji će se krenuti sa radovima, kako bismo bili spremni da 1. septembra primimo decu u vrtić. Dakle, krenut će se prvo sa sređivanjem unutrašnjosti. Stolarija je već stigla, dakle, sa zamenom stolarije, paralelno će rušiti balkone i kasnije, posle 1. septembra, mogu da pređu na neke radove s polja, a da mi uz mere bezbednosti i obezbeđenja primimo redovno decu u vrtić. Nadam se da će tako i biti. Planira se i uređenje dvorišta kada se realizuju drugi prioritetni projekti. Za to je potrebno oko 30 miliona dinara. Danas su počeli radovi na izgradnji pristupne saobraćajnice kod vrtića Lane. I to je projekat u vrednosti od 3,5 miliona dinara i vrlo je značajan za nas zato što će se uraditi ta saobraćajnica iz Hadžinešine ulice, ići će sva dostavna vozila. Vi ste također svedoci zagušenja ovde u saobraćaju i da nije bezbedno za decu. Nama je ovde centralna kuhinja, ovde je magacin, sva dostavna vozila idu dakle, kroz glavni ulaz gde dolaze i deca i roditelji, tako da praktično izgradnjom saobraćajnice mi ćemo učiniti da ovaj prostor bude bezbedan i da i taj deo dvorišta mogu deca da koriste bezbedno za igru. Rebalansom budžeta u maju predviđeno je 30 miliona dinara za kapitalna ulaganja i kupovinu opreme za predškolsku ustanovu Čika Jova Zmaj. Pored uređenja Prvomajskog Cveta, deo tih sredstava biće uložen u ugradnju videonadzora u 2 vrtića i kupovinu i instaliranje opreme za dojavu i detekciju požara u 5 vrtića.
Vreme posvećujemo i Pirotskom kulturnom letu. Naime, raznovrsni su programi u sklopu ovogodišnjeg Pirotskog kulturnog leta, pa je mnogo od njih organizuje i Narodna biblioteka Pirot. Među njima je i promocija romana Ledena Lady Milene Sekulić-Odalović, za koju kažu da je Jane Austen. Knjiga je predstavljena u galeriji Čedomir Krstić među slikama u skladu sa samim delom. Ledena Lady, glavna junakinja istoimenog romana Milene Sekulić-Odalović, je slikarka Lenise Haven. Potrebno dosta istraživanja da bih uopšte ušla u taj život nekoga ko se bavi slikanjem, i to pre svega kao žena u 19. veku, kada je za jednu aristokratkinju to bilo gotovo nepojmljivo. Da, bilo je da se slika, ali ne i da se od toga živi. I čitav taj roman je zapravo borba, njena borba sa vetrenjačama i predrasudama tog vremena, naravno sa centrom ljubav, ljubav bez ljubavi ništa. Za 4 godine napisala je 5 romana, 6. je završen, u potrazi je za izdavačem, a 7. kaže već ima u glavi. Za svoje stvaralaštvo prošle godine dobila je priznanje Beogradski pobednik. Ali znači ljudima koji prate pisce, koji vole da čitaju, u značajnoj meri to opredeljuje da li će pročitati delo nekog pisca. Lično meni više je neka odgovornost. Zamislite, ja ne smem više da napišem loš roman. Sad svaki mora da bude bolji, jer apetiti rastu. Kao odgovornost prema onome što radi definiše i pozitivnu tremu koju navodi uvek ima. U ovom kraju je prvi put bila nedavno i kaže da se oduševila. Predstavljanje njenog stvaralaštva u Pirotu deo je programa Pirotskog kulturnog leta koji organizuje Gradska narodna biblioteka. Iz ove ustanove za drugu polovinu avgusta najavljuju promociju Susreta na mostu. Priređivača Kaja Pančić-Milenković, koja će okupiti autore iz drugih sredina, iz Novog Sada, iz Niša, Paraćina, Svrljiga, da će ta promocija biti baš u dvorištu muzeja i da ćemo takođe uživati u nesvakidašnjoj promociji, jer je i sama knjiga izazvala dosta reakcije. Namenski su se, kaže Kostićeva, odlučili da ove godine promocije književnog stvaralaštva organizuju u galeriji i muzeju Ponišavlja i tako spoje različite umetnosti i jedinstvene ambijente. A sada pričamo i o sportu. Lepa informacija nam je stigla juče u redakciju. Ekipa Pirota 3x3 pobednik je turnira MTS 3x3 streetball lige koji je održan u Požarevcu. Naš tim u sastavu Rašić, Bijelica, Filipović i Nikolić opet je dominirao i osvojio 4. turnir u ovoj seriji. Ekipa Pirota je ostvarila 6 pobjeda, a u polufinalu, koje je bilo finale prefinala, savladali su Soko Banju sa 21-20 i zatim u finalu ekipu Wolves sa 21-16. MVP turnira u Požarevcu je naš Dušan Filipović. Po tradiciji, sezona na takozvanim malim terenima u Pirotskom okrugu završena je revijalnom utakmicom u kojoj su se sastali prvak okružne lige Fudbalski klub Gnjilan i prvak gradske lige Fudbalski klub Mladost iz Poljske Ržane. Fudbalski klub Mladost iz Poljske Ržane bio je domaćin revijalne utakmice kojom je zaokružena sezona na takozvanim malim terenima u Pirotskom okrugu. U predigri sastali su se dve prvoplasirane ekipe Kadetsko-pionirske lige, Senjak i Vladimir Durković, i u međusobnom duelu odlučile o prvaku. U regularnom toku meč je završen nerešeno 1-1, a Vladimir Durković je posle penala pobedio sa 4-2. Junak triumfa bio je golman Marko Tančić, koji je odbranio 2 penala i postigao odlučujući gol sa bele tačke. Pehare i medalje finalistima podelio je predsednik Fudbalskog saveza grada Pirota Vladica Tošić. Nama puno znači prisustvo medija, ali isto tako i ovoliki broj ljudi koji su danas došli da gledaju revijalnu utakmicu prvaka okružne i gradske fudbalske lige Pirot, na ponos svih nas koji radimo u Fudbalskom savezu, ali svih klubova koji su deo gradske, odnosno okružne fudbalske lige. Pirot je zaista grad i Pirotski okrug zajedno sa svim opštinama koji možemo da kažemo da smo ponosni na veliki broj fudbalera. Preko 1500 fudbalera je u pomet sistemu registrovano, stručna strukovna organizacija sudija, ključna strukovna organizacija trenera, mlađe selekcije. Imali smo prilike danas da prisustvujemo i revijalnoj utakmici prvaka u kadetskoj ligi Fudbalskog saveza Pirotskog okruga. Tošić uručio pehare i prvacima u seniorskoj konkurenciji.
Fudbalski klub Gnjilan je ubedljivo osvojio titulu prvaka u okružnoj ligi i to u godini kada obeležava veliki jubilej 90 godina postojanja kluba. Nažalost, opet će igrati okružnu ligu jer su odustali od takmičenja u zoni istok. Definitivno ne, znači bilo je nečekanje, ali sve onako kad bi se skupila celokupna situacija, doneli smo odluku da ipak ne možemo da ispratimo ovaj zonu istok. Jer finansijski, sami znamo kakva je situacija u svetu, kamoli pa ovdje kod nas, tako da definitivno smo odlučili da ne idemo u zonu. Klub koji je formiran 1932. godine. Tako je, slavili smo 90 godina kluba. 90 godina, najvažnije je da klub živi i da se fudbal igra, da dolaze nove generacije majstora iz Gnjilana. Pa, tako je, znači sami da je Gnjilan jedan kolevka igrača, groj igrača su data Radničkom i jedinstvu, hvala Bogu da kažemo, odnosi su korektni, ne mogu da kažem. Kotrlja se, ali opet nisam zadovoljan odzivu kako situacija teče mladih, kako je išlo, da kažem, pre 15-20 godina, ali sve dok, da kažemo, ima zaljubljenika, nadamo se da će to i da traje. Mladosti iz Poljske Ržane se ekspresno vraća u okružnu ligu, pošto su ubedljivo osvojili prvenstvo u gradskoj ligi Pirota. Znači, završili smo gradsku ligu sa 14 pobjeda i 2 nerešena rezultata. Niko vjerojatno nije očekivao da ćemo se ekspresno vratiti u okrug, ali eto, uspjeli smo. Da li ekipa ostaje na okupu, kakve su ambicije pred novo prvenstvo? Pa, naše ambicije su da budemo barem u prva tri. Pored ekipe koja je trenutna, imamo i neka pojačanja koja ćemo dovesti i nadamo se da ćemo biti barem u prve tri ekipe. Teren izgleda sjajno, imate idealne uslove, u toku je turnir, fudbal u Poljskoj Ržani živi. Tako, imamo znači idealne uslove, planiramo sad u toku pauze da odgradimo i neke redove tribina sa desne strane, da sredimo još neke stvari u svlačionicama. Pred više od 300 gledalaca u revijalnoj utakmici, Gnjilan je opravdao ulogu favorita i savladao Mladost sa 2-1. Gledali smo solidan fudbal, iako ekipe nisu bile kompletne. I jedni i drugi su pokazali da će u narednoj sezoni igrati zapaženu ulogu u prvenstvu okružne lige. Za sam kraj hronike, dve servisne informacije. U Pirotu će sutra biti organizovana još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi. Akcija u prostorijama Crvenog krsta u Pirotu u Jevrejskoj ulici broj 2 počinje u 9 i traje do 15 sati. Pirotski Crveni krst i ovu akciju organizuje u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša. Suzbijanje odraslih formi komaraca i larvicidni tretman bit će realizovan na teritoriji Pirota 14. i 15. jula. Ekipe će biti na terenu od 7 do 23 sata. Iz firme EcoProtect obaveštavaju građane da u vreme termina ne izvode kućne ljubimce, a pčelare da preduzmu mere zaštite pčelinjih društava. Ovom informacijom i završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste bili uz nas i ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Doviđenja.